Klavirski kvartet iz Pariza Kolarac 8. marta u 20 časova. Vrhunski solisti francuske režis Pasquier violina, Michel Nicolas Kakos viola, Roland Tidu violončelo i Pascal Roger klavir sviraju repertoar iz muzičkih salona Marcela Prusta. U Kolarcu 8. marta u 20 časova oduševit će vas remek dela Franka i Forea i klavirski kvartet iz Pariza. Kvartet iz Pariza Kolarac 8. marta u 20 časova. Vrhunski solisti francuske režis Pasquier violina, Michel Nicolas Kakos viola, Roland Tidu violončelo i Pascal Roger klavir sviraju repertoar iz muzičkih salona Marcela Prusta. U Kolarcu 8. marta u 20 časova oduševit će vas remek dela Franka i Forea i klavirski kvartet iz Pariza.